Dragi naši, dobrodošli u naš novi video. Ovog puta je katolička tema i prepuštam vas svojoj supruzi da vam malo više kaže od današnjem blagdanu. Kao što je rečeno u najavi, danas je 6.8. i slavi se blagdan preobraženja Gospodnjeg, a sad čujemo o njemu nešto. Blagdan Gospodinova preobraženja je uzvišeni događaj iz Kristova života. Svjedoči nam istinu o Kristu kao Božjem Sinu, koji nam je u trenucima svoga preobraženja na brdu Tabor otkrio djelić nebeske slave. Danas je blagdan preobraženja Gospodinova, uzvišeni događaj iz Kristova života, koji su opisali sinoptici Matej, Marko i Luka. Spominje ga i sveti Petar u svojoj drugoj poslanici, jer je s Ivanom i Jakovom bio očevidac događaja kojega nikad nije mogao zaboraviti, pa o njemu u spomenutoj poslanici piše: U istinu, nismo vam navijestili moć i dolazak našega Gospodina Isusa Krista, držeći se lukavo izmišljene bajke, nego jer smo bili očevici njegova božanskog veličanstva. On je naime primio čast i slavu od Boga Oca, kad mu je od tako uzvišene slave došao glas: Ovo je sin moj, ljubljeni moj, koga sam odabrao. I taj glas koji je došao s neba, mi smo čuli kad smo bili s njim na Svetoj gori. Tim držimo vrlo sigurnim sve proroštvo. Vi dobro činite što upirete u nj pogled kao u svjetiljku koja svijetli u tamnome mjestu. Dok ne osvane dan i dok se ne pomoli danica u vašim srcima. U drugoj polovini svoga apostolskog života Isus je s trojicom odabranih apostola popeo na brdo Tabor. Dok je molio, lice mu zasja kao sunce, a njegove haljine postadoše tako sjajno bijele kako ih ne može obijeliti ni jedan bijelac na zemlji. Ostatak događaja majstorski opisuje sveti Luka. I gle, dva čovjeka, Mojsije i Ilija, počnu s njim razgovarati. Pojaviše se u sjaju, a govorili su o njegovoj smrti koju mu je trebalo podnijeti u Jeruzalemu. Petra i njegove drugove bijaše sladao san. Kad se probudiše, vidješe ga u sjaju i obojcu što su stajali s njim. Dok su se oni rastajali od njega, Petar mu, ne znajući što govori, reče: Učitelju, dobro je da ostanemo ovdje. Napravit ćemo tri sjenice, jednu tebi, jednu Mojsiju, jednu Iliji. Dok je on to još govorio, naiđe oblak te ih prekrije. Kad zamaknuše u oblak, učenici se prestrašiše, a iz oblaka doprije glas: Ovo je sin moj, izabranik moj, njega slušajte. U isti čas, kad glas zaori, Isus se nađe sam. Oni su šutjeli i nikom ništa nisu kazivali u to vrijeme što su vidjeli. Teolozi nam otkrivaju višestruki smisao ovoga blagdana, tumačeći danas kao prvo podsjeća na Kristovu veličinu i uzvišenost, njegove poruke i poslanja. Druga je poruka da u blagdanu preobraženja Kristova gledamo i obećanje vlastitoga preobraženja po vjeri u Kristovu i Kristovu zahvatu. To bi nas kao treće trebalo poticati da u svom svakidašnjem životu nastojimo uvijek pobjeđivati negativnosti i uvijek misliti na krajnji ishod svega što činimo. Dakle,
gledati sve iz perspektive vječnosti. Četvrtu pak poruku teolozi iščitavaju kao podsjećanje na Euharistiju, koja je za nas sakrament preobraženja i primanje svete pričesti kao sjeme preobraženja. Poziva nas da u svom svakodnevnom životu nađemo vremena za molitvu i razgovor s Bogom. Tek kad to napravimo, kad na takav način budemo živjeli svoje opredjeljenje za Krista, moći ćemo uistinu shvatiti Petrovo ushićenje. Gospodine, dobro nam je ovdje biti. Kršćani u Rimu ovaj su blagdan slavili od 5. stoljeća i to između kvatrene subote u Korizmi i sljedeće nedelje. Papa Kalist III. 1457. godine odredio je da se u cijeloj crkvi slavi na današnji dan kao uspomena na pobjedu koju su kršćani izvojevali nad Turcima kod Beograda 1456. godine pod vodstvom svetog Ivana Kapistrana i Janka Sibinjanina. Vijest o pobjedi stigla je u Rim na današnji dan, pa je stoga odlučeno da se blagdan svake godine slavi upravo na taj dan. Evo, dragi moji, to bi ukratko bilo to o samom blagdanu preobraženja Gospodinova. Do sljedećeg videa. Eto, dragi naši, dobrodošli u Eko obitelj. Evo našeg Sinčića malog s nama, sad u ovom kratkom šortu. I evo, mala mi je nahranjen, poslučen, sve što ide, da beba bude sretna i vesela. Tako je, i s nama je od danas na kanalu, još će biti starih videa, ali nema veze, ali novi videi idu van sa ovim tu predivnim. Danas je 9.6. Datom govorim, da se znam, kad je mali. Da, čekaj, 8.7. je bilo. Da, 9. Danas je 9.6. i od 9.7. i od danas mali s nama je. Pozdrav.